Danas, više nego ikada, mnogi od nas suočavaju se s izazovima, iskušenjima i smutnjama koje nas mogu odvesti s pravog puta. U ovim teškim vremenima traženje Allahove zaštite kroz dove postaje ključni alat za očuvanje našeg imana. Kada govorimo o iskušenjima i smutnjama, islamski termin za to je fitna. Fitna može doći u mnogim oblicima, kroz iskušenje u vjeri, materijalnim stvarima, ili kroz međuljudske odnose. Mohamed alejhi selam nas je upozorio na fitne koje će doći i u ovim vremenima važno je da se zaštitimo kroz dove. Jedna od dova koje je poslanik alejhi selam preporučio da učimo je dova za zaštitu od fitne Dđala i Džehennema, kao i zaštitu iskušenjima na ovom svijetu. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil kabri wa min fitnatil mesihi dajjal wa min fitnatil mehya wal mamat wa min fitnatil qabr. U prijevodu, Allahu moj, utječem ti se od kazne u kaburu, od smutnje dajjala, od smutnje na ovom svijetu i na onom svijetu i od smutnje u kaburu. Ova dova nas podsjeća na potrebu da budemo svjesni iskušenja koje nas čekaju u životu i nakon smrti i da tražimo Allahovu zaštitu. Druga važna dova je dova za čvrstinu srca u vjeri. S obzirom na iskušenja s kojima se suočavamo, bitno je tražiti od Allaha da nas učvrsti u imanu. Ja muqallibel kulubi sebit kalbi ala dinik. O ti koji preokrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Ova dova nas podsjeća koliko je bitno da naše srce ostane stabilno i postojano na pravom putu, unatoč svim izazovima. Osim učenja dova, važno je i prakticiranje ostanjanja na Allaha uzvišenog kroz stalnu svijest o njemu, čitanje Kur'ana i redovno obavljanje namaza. Fitne i iskušenja će uvijek biti prisutni, ali uz Allaha Dželešanuhu možemo naći mir i zaštitu. Molim Allaha da nas sve sačuva od fitne i iskušenja ovog svijeta i da nam podari snagu i mudrost da čvrsto držimo njegove vjere. Amin. Ukoliko vam je ovaj video bio imalo koristan, ne zaboravite ga podijeliti s drugima. Allah vas nagradio za vaš trud. Zapratite nas za još ovakvih videa. Do sljedećeg puta. Assalamu alaikum.